sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U 67. godini, posle duže i teške bolesti, 23. augusta u Moskvi, preminuo je potpredsjednik Skupštine Srbije, general Božidar Delić. General Božidar Delić biće sahranjen u utorak 30. augusta na Beogradskom groblju Orlovača. Opelo će početi u 14 časova, a Delić će biti sahranjen u porodičnoj grobnici, potvrdili su agenciji Beta izvori bliski porodici. Knjiga žalosti povodom smrti potpredsjednika Skupštine Srbije Božidara Delića biće otvorena u ponedjeljak od 8 do 15 časova i 30 minuta u Domu Narodne skupštine. Komemorativni skup povodom Delićeve smrti biće održan u ponedjeljak u 11 časova i 30 minuta u Skupštini Srbije.